vidjeli, danas je održano ročište za kontrolu optužnice, koja je podignuta od strane specijalno državnog tužilaštva protiv optuženog Saše Čađenovića za krivično djelo stvaranja kriminalne organizacije i 6 krivičnih djela zloupotreba službenog položaja. Kada je u pitanju krivično djelo stvaranja kriminalne organizacije, mom branjeniku se stavlja na teret da je u drugoj polovini 2020. godine postao pripadnik kriminalne organizacije koji je organizovao na području, na prostoru Crne Gore i još nekoliko država, Radoje Zvicer. Optužnica je satkana nizom činjeničnih konstrukcija kojima se želi pošto poto Saša Čađenović uvesti u zonu krivične odgovornosti i njegov rad se želi prikazati kao nezakonit u tim predmetima. Takva pretpostavka, optužnica je zasnovana na pretpostavkama i po mom mišljenju lako goriva iz sljedećih razloga. Saša Čađenović je u najmanje 2 predmeta svog navodnog organizatora kriminalne organizacije Zvicera optužio za najteža moguća krivična djela. A oko minimum 50-ak pripadnika kriminalne organizacije Kavački klan, oni se pođe u proteklom periodu optužio. Što se tiče famoznog izvještaja Europola, o kojima je bilo mnogo medijskih izvještavanja i špekulacija, danas je jasno u postupku od strane odbrane dokazano da taj izvještaj Europola nije imao nikakvu dokaznu snagu i nije se moglo koristiti kao dokaz u krivičnom postupku. Usled nedostatka dokaza, kao odbrana predložili smo Višnjem sudu Podgorice da obustavi krivični postupak u odnosu na mog krajnika. Hvala.